Prema prvim zvaničnim procenama, ovogodišnji rod pšenice iznosi 2,16 miliona tona. Zavravanje žetvenih ostataka jedna je od bitnih mjera i koju bi trebalo uraditi odmah po skidanju strnih žita. Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu organizovao je manifestaciju posvećenu Kajsi. Dobrodošli u još jedno izdanje Agrodana, jedine dnevne emisije o poljoprivredi kod nas. O vestima koje su obeležile dan za nama više u nastavku emisije. Spasonosna brana pred baukom crvenila kukuruza, inovativna sinergija insekticida Ampligo i vrhunskog sistemičnog fungicida Quilt. Udruženo do pobjede. Quilt i Ampligo. Syngenta. Želite da vaše voće i vinova loza nađu siguran put do kupca? Stimulator rasta Slavol VVL omogućava formiranje krupnih, obojenih i ujednačenih plodova, a i smanjuje njihovo opadanje. Za siguran rod i krupan plod. Za siguran rod i krupan plod. Slavol VVL iz Agrounika. Vreme je za Dane maline, treći put za redom, 18. i 19. jula pod pokroviteljstvom opštine Arilje. Voće i sve za voćnjake, banke i osiguravajuće društva, proizvođači i kupci, mehanizacija i ambalaža, svi zajedno na Danima maline. I još, predavanja, takmičenja, nagrade, kulturno-umetnički program. Pozivamo vas da učestvujete ili dođete i upoznate prestonicu maline. Vidimo se u Arilje. Medijski sponzori, emisija iz poljoprivrede Agrodan i televizija Klik. Novi moćni saveznik u borbi sa lisnim i belim leptirastim vašim. Čes, izrazito sistemičan insekticid, kratke karence, niske otrovnosti i brzog razlaganja. Čes, suzbijte štetne, začuvajte korisne insekte. Inovativno je Syngenta. Čes. U Vojvodini je žetva pšenice praktično završena, a u centralnoj Srbiji se privodi kraju. Prema prvim zvaničnim procenama, ovogodišnji rod iznosi 2,16 miliona tona, što je 525 hiljada tona manje nego prošle godine. Prosječan prinos je oko 4 tone po hektaru, u centralnoj Srbiji on iznosi 3,5, u Vojvodini 4,3 tone. U poređenju sa prošlom, koja je po prinosima bila rekordna, ove godine će hlebnog žita biti manje za oko 20%. Bilanse i pšenice su uvek dovoljne za naše potrebe, rekao je za radio televiziju Vojvodine pomoćnik direktora poslovne zajednice Žito Vojvodina Zdravko Šajatović i podsjetio da je od 1990. godine Srbija samo jednom, i to zbog posljedica suše, uvezla oko 200.000 tona pšenice. U poređenju sa ostalim zemljama u regionu, Srbija drži lidersku poziciju u izvoznim bilansima pšenice i najveći je izvoznik te ratarske kulture u okviru CEFTA. I ove srede u saradnji sa kompanijom Victoria Logistic pripremili smo vam AgroSavet. Nakon žetve strnina, naši poljoprivredni proizvođači bi trebali da izvrše zaoravanje žetvenih ostataka, odnosno unošenje žetvenih ostataka i njihovo mešanje sa zemljištem. Zašto je to bitna i značajna agrotehnička mera? Pre svega zato što prekidamo kapilare koje su nastale u zemljištu tokom vegetacione sezone. Samim tim sprečavamo isparavanje vlage iz dubljih slojeva zemljišta i na taj način čuvamo vlagu za naredne biljne vrste. Također, ovako plitkom obradom, koju bi trebali poljoprivredni proizvođači da izvrše na dubinu od 10 do 15 cm, provociramo nicanje korova. Tako da će mnogo veći broj korova iznići i primjena kasnije totalnih herbicida bit će daleko učinkovitija. Također, poljoprivredni proizvođači prilikom zaoravanja žetvenih ostataka, odnosno pre vršenja ove agrotehničke mere, treba da primjene adekvatnu količinu azota. Zašto je bitno primijeniti azot? Da bi mikroorganizmi mogli da razlože organsku materiju i da je pretvore u humus.
Povećavanjem sadržaja, odnosno procenta humusa u zemljištu, dobijamo daleko stabilnije zemljišne agregate, odnosno poboljšavamo fizičke osobine zemljišta. Na taj način poljoprivredni proizvođači su u prilici da poboljšaju kvalitet svog zemljišta, odnosno da gajnim biljkama u narednim vegetacionim sezonama omoguće bolje uslove za rast i razvoj. Predlog i savjet naravno svim poljoprivrednim proizvođačima je da izvrše zaoravanje žetvenih ostataka, naravno pre zaoravanja da primene adekvatne količine azota. Naša kompanija svim poljoprivrednicima preporučuje primjenu Fortea 20 i Fortea 30 kao idealnih izvora azota u ovom periodu vegetacije, odnosno nakon skidanja useva. U oba ova azotna hraniva azot se nalazi u formama koje nisu sklone ispiranju u dublje slojeve zemljišta, odnosno duže se zadržavaju u zemljištu, mikroorganizmi ih u dužem vremenskom periodu mogu usvajati i samim tim bolji je proces razlaganja žetvenih ostataka i njihovog prevođenja u organsku materiju. Na oglednim voćnjacima u rimskim Šančevima Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu organizovao je manifestaciju posvećenu Kajsi. Kajsija je samo deo projekta koji je fakultet realizovao u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu i resornim ministarstvom sa ciljem unapređenja voćarske proizvodnje kod nas, kaže profesor Zoran Keserović. Zašto smo se opredelili za koštičaje voćne vrste? Zato što koštičaje voćne vrste zauzimaju negde oko 68% površina u Srbiji i učestvuju sa negde 57% u ukupnoj voćarskoj proizvodnji. Zasade koji su podignuti po Srbiji nisu intenzivni, a vidimo da u posljednje vreme imamo velike štete, ne samo od niskih zimskih temperatura, također od poznih prolećnih mrazeva, velike štete od grada. I ono što nam se pojavljuje u nekoliko posljednjih godina, to je pojava ožegotina, ne samo na plodovima, nego također i na mladarima i na debljim granama. Ogledi voćnjak opremljen je najsavremenijim sistemima, kako za navodnjavanje, tako i za zaštitu od grada i mraza. To je neophodno jer kajsija na nižim nadmorskim visinama često strada od prolećnih mrazeva. Pa mislim da je to dosta skup sistem, zato je i predlažno da se uradi reionizacija u Srbiji, jer tačno se zna gde su vodeći regioni u proizvodnji kajsije. Grocka je vodeća koja ima negde oko 1900 hektara, nije to slučajno, to su izuzetni uslovi za proizvodnju kajsije. Zatim drugi je Čačak sa 500 i nešto hektara, ali Vojvođani kao za uljubljenici u kajsije, oni su uporni sade u ovom delu. A zna se zbog čega, ne samo zbog stone, nego i zbog rakije koja se ceni od kajsije. Ono što sve voćare interesuje jeste cena i kako najoptimalnije organizovati proizvodnju kajsije koja će se na kraju najviše isplatiti. Ona je dosta promenljiva. Kreće se od 110 dinara kod ranih sorti kajsije do recimo 30 dinara u okolini Beograda, ali u proseku kvalitetna kajsija se prodaje između 60 i 70 dinara. Ja sam uradio jednu analizu značaja podizanja zasada ranih i kasnijih sorti. Ukoliko se opredelite za ranije sorte, ako imate veći prinos po jedinici površine, onda je veća zarada. Čak dupla u odnosu ako izaberete kasnije sorte koje stižu sredinom jula. Tako da je moja preporuka proizvođačima da se više orijentišu na ranije sorte kao što je Aurora, DM1, SK1 i neke druge sorte. Prinosi u voćnjacima u Srbiji za godinu u godinu rastu, povećava se proizvodnja, što je dobar znak. 2013. je bila jedna od najrodnijih u posljednjih 10 godina i opet su se voćke dobro pripremile za rod za 2014. godinu, bez obzira na probleme koji su bili sa poplavama. Ja očekujem isto jednu od rodnijih godina, negde između 1.350.000 i 1.400.000. U voćarstvu je došlo do naglog povećanja obima proizvodnje sa 700.000 tona koliko smo proizvodili 2001. godine, prošle godine je proizvedeno negde oko 1.530.000 tona voća. Ja mislim u narednih 5 godina da ćemo mi dostići 2 miliona tona. Kajsija se pokazala kao veoma zahvalna voćka za uzgoj. Za hektar voćnjaka opremljenog svim neophodnim sistemima potrebno je izdvojiti od 30 do 35.000 evra, a potrebno je imati od 4 do 6 sorti različitog vremena zrenja kako bi se investicija brže isplatila.
U nastavku emisije, osim stalne rubrike Prognoze vremena, očekuju vas i ove priče. Profesor Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, Milan Matavulj, kandidat je za vojvođanskog sekretara za poljoprivredu. Berači voća u Republici Srpskoj ovog leta ostaće bez uobičajenih zarada. Profesor Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, Milan Matavulj, kandidat je za vojvođanskog sekretara za poljoprivredu. Predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor je za agenciju Beta izjavio da će sazvati sednicu pokrajinskog parlamenta jer je predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić dostavio kadrovsko rešenje. Pošto je reč o veoma važnom resoru poljoprivrede, ja ne želim da prođu meseci, a da Vojvodina nema pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, rekao je Pastor i dodao da će sednicu sazvati u skladu sa poslovničkim pravilima. Građani Republike Srpske koji su ranijih godina u ovim letnjim mjesecima kućni budžet popunjavali berući voće, nemaju mnogo razloga za optimizam jer je potražnja za sezoncima jako slaba. U togu je berba šljive i breskve, a samo će retki zaraditi dnevnicu od 30 maraka, pošto je plodova malo, a samim tim i posla. Predsjednik udruženja voćara Srpske, Dragoja Dojčinović, ističe da su voćke uništile vremenske nepogode, tako da će većina poslova biti podeljena u domaćinstvu, dok za dodatnom radnom snagom i nema potrebe. Ona naglašava da će potrebe za radnicima biti tek u septembru, kada počne berba jabuka, mada je i tu voćku desetkovalo loše vreme. Meštani pet sela u opštini Topola nisu čekali da nadležni obezbede zaštitu od grada, nego su sami kupili protivgradne rakete u nameri da sačuvaju svoje voćnjake i njive. Meštani Vinče, Blaznave, Plaskovca, Bora i Mitrovčića sakupili su novac i tako zajedničkim snagama nabavili 35 protivgradnih raketa, čija je cena sa PDV-om po komadu 35.000 dinara. Prošlogodišnje iskustvo, kada nam je ceo rod uništen jer nije bilo dovoljno protivgradnih raketa i ovogodišnji nestabilni vremenski uslovi, razlozi su zbog kojih smo se organizovali i sami nabavili protivgradne rakete, izjavio je Tanjugu poljoprivrednik iz Vinče Mirko Radovanović. On kaže da je odziv u akciji bio odličan, odazvalo se 98% meštana. Dodaje da je čak bilo predloga da svako domaćinstvo priloži onoliko novca koliko košta jedna protivgradna raketa kako bi zaštitili svoju proizvodnju i kako bi mirno spavali. U produžetku Agrodana slijedi izveštaj meteorologa o vremenskim prilikama u Srbiji. Prijatelj vremenske prognoze je kompanija Agrounik. U Srbiji je na severu pretežno sunčano, u ostalim predelima promenljivo oblačno i nestabilno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duva slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 19, maksimalna dnevna od 22 na krajnjem jugu Srbije do 31 stepen na severu zemlje. Nestabilno vreme nad našim područjem uzrokovalo je polje niskog vazdušnog pritiska koje će se zadržati još nekoliko dana. U narednom periodu postoji mogućnost jakih grmljavinskih nepogoda i lokalnih pljuskova sa visokim količinama padavina. Do petka se očekuje promenljivo oblačno, sparno i nestabilno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, naročito posle podne i uveče. U subotu razvedravanje, u nedjelju sunčano i veoma toplo sa maksimalnim temperaturama i do 34. podeljka Celzijusove skale.
Bio je ovo još jedan agrodan. Naredno izdanje vam donosimo već sutra, kada ćemo vas informisati o najaktuelnijim događajima iz sveta agrara. Hvala što nas pratite.